Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Vedran Brodić, isti dana. Više od 100 novozaraženih koronavirusom. U Stocu zatvorena tvornica za preradu ribe. U Hrvatsku od danas samo uz obaveznu samoizolaciju. Neum bilježi rekordan broj rezervacija. VSTS ostaje u svom mandatu. Državni delegati odbili prijedlog zakona o smjeni. Otkazan sastanak o nastavku dijaloga Srbije i Kosova planiran u Vašingtonu. Još 30 osoba, od kojih je 5 retestirano, pozitivne su na COVID-19, saopšteno iz kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. U Sarajevu su 22 novozaražene osobe, u Zenici 2 i u Travniku 1. A danas potencijalno novo žarište koronavirusom u Stocu. Zbog 3 zaraženih radnika u ovom gradu je zatvorena tvornica za preradu ribe, koja ima 120 uposlenika. Trenutno se provode epidemiološke mjere za koje je zadužen Dom zdravlja Stolac, rekao je portparol vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona Pero Pavlović. Većina radnika u ovom pogonu dolazi sa područja opštine Ljubinje. U Bosni i Hercegovini samo u prvom presjeku za protekla 24 sata zabilježeno je 119 novih slučajeva zaraze, što je ujedno i najveći broj oboljelih od početka pandemije. U Republici Srpskoj broj novozaraženih je 62, u Federaciji Bosne i Hercegovine 57. Dvije osobe su preminule na području Tuzlanskog kantona. Restriktivnih mjera u entitetima, ali u državi za sad nema. Kantoni imaju tu mogućnost na osnovu procjene u lokalnim žarištima. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske rečeno je da sve preporuke instituta ostaju na snazi, te da je korištenje maski obavezno u zatvorenom prostoru uz preporuku nošenja maski i na otvorenom, na većim okupljanjima. Iz Ministarstva zdravlja Republike Srpske ne isključuju mogućnost vraćanja restriktivnih mjera koje su bile na snazi na početku pandemije, poput uvođenja policijskog sata ili zatvaranja privrednih subjekata. Ukoliko dođe do opterećenja zdravstvenih ustanova sa povećanjem broja lica koja su teško oboljela ili su vitalno ugrožena, zasigurno ćemo razmišljati o takvom scenariju. Ovaj porast, evo i danas koji imamo, najviše se odnosi na Tuzlanski kanton i Sarajevski. Vidjeli smo da Zenica ima neki manji broj, što nas raduje i ide u onom smjeru što smo mi očekivali, da će se vjerovatno Tešan početi smirivati, da nemamo tu velikih problema. Sarajevo i Tuzla, naravno, kolege prate situaciju i mi očekujemo da u skladu s tim i oni intervenšu ukoliko bude, kažem, nešto značajnije potrebno. Na snagu je stupila odluka kojom se putnicima iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Sjeverne Makedonije i Kosova prilikom ulaska u Hrvatsku određuje obavezna samoizolacija od 14 dana. Ovakva odluka izazvala je buru reakcija u našoj zemlji, uprkos uvjeravanjima premijera Hrvatske da je odluka kratkoročna. Povod za odluku je nepovoljna epidemiološka situacija u regionu. U međuvremenu Hrvatska u posljednja 24 sata bilježi novih 95 slučajeva zaraze. Činjenica da će borba protiv virusa trajati, dakle ovo je možda sigurno nije sprint, nadamo se da nije maraton, ali očito borba na srednje pruge i s te strane moramo imati nove reflekse. To je ono što je najbitnije kod svih. Za to vrijeme u Neumu turistički radnici bilježe rekordan broj rezervacija nakon odluke hrvatskih vlasti da državljani Bosne i Hercegovine moraju u samoizolaciju nakon ulaska u tu zemlju. O tome je gostujući u Dnevniku 2 govorio Davor Krešić, predsjednik Udruženja turističkih radnika opštine Neum. I to upravo činimo, budući da evo zadnja dva dana bilježimo uistinu nezapamćenu potražnju za smještajnim kapacitetima u Neumu. Evo već ovaj vikend nema više slobodnih soba u Neumu, već pune sljedeći tjedni vikend i mislimo da ako se ovo nastavi ovim tempom, da bi mogla sezona biti vrlo uspješna. Pa isključivo su u pitanju domaći turisti i bilježimo porast turista iz Republike Srbije. Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine napravio je prijedlog kriterijuma raspodjele donirane opreme za borbu protiv koronavirusa, te ga dostavio Federalnom ministarstvu zdravstva na daljnje postupanje. Donirana oprema koja je u Bosnu i Hercegovinu stizala za vrijeme pandemije skladištena je u Federalnoj upravi civilne zaštite, a bit će donirana u zavisnosti od broja osoblja i stanovnika u kantonima, poručeno je iz Federalnog ministarstva zdravstva. Mi očekujemo u narednih par dana da će već korisnici imati tu opremu u svojim, dakle, bolnicama i u zdravstvenom sistemu. Radi se opremu, uglavnom zaštitnoj opremi, najvećim dijelom zaštitnoj opremi, dezinfekciona sredstva, ima nešto tu i šatora i nekih drugih stvari koje su kroz donacije došli.
Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine odbio je prijedlog zakona o prestanku mandata sadašnjem sazivu Visokog sudskog i tužilačkog savjeta. Sa 8 glasova za i 6 protiv prihvaćeno je mišljenje Ustavno-pravne komisije Doma naroda, koja je ocijenila da prijedlog SDS-ovog Dragana Mektića nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Bosne i Hercegovine. Negativno mišljenje Ustavno-pravne komisije potvrdila je većina delegata Doma naroda, SNSD i HDZ na jednoj, a opozicija i SDA na drugoj strani. Rezultati glasanja ipak su prevagnuli da prijedlog zakona Dragana Mektića ne prođe u državnom parlamentu. Kad napravite nekakav korak, pokušate nešto da uradite, onda on nađu 1000 demagoških razloga, da treba konsultovati ove, one i tako dalje, skinu to s dnevnog reda, i nikom ništa. Već smo rekli da nećemo podržati nijedan prijedlog Adilove grupe iz predstavničkog doma, poručili su SNSD-ovi delegati koji su očekivano glasali protiv. Tvrde da je namjera Dragana Mektića i njegovog zakona jasna, kao i to ko se krije iza nje. Ubiđeni su da se time što bi bili smijenjeni članovi VSTS-a, a nakon toga izabrani novi, sistemski ne bi riješio nijedan problem BH pravosuđa. Izmjene ovoga zakona žele da obezbede novo kadrovanje pravosudnim institucijama, što znači da bi trebalo od pravosuđa napraviti politički plijen, a to po mom poimanju nije reforma pravosudnog sistema. Probleme u pravosuđu ne žele da priznaju samo oni koji ga vode, kao i njihovi politički mentori, odgovaraju delegati opozicije iz Doma naroda. Uz njih je stala i SDA. Delegati te stranke smatraju da je sasvim dovoljan razlog da se podrži Mektićev prijedlog stav međunarodne zajednice. Čulo se još sličnih argumenata. Mi taj proces ili taj problem moramo riješiti, to se vidi iz najmanje posljednja dva dokumenta, znači ako uzmete dokument PIK-a i dokument Evropske komisije, jedan je to od uvjeta da bi napredovali ka Evropskoj uniji. Prijedlog zakona o prestanku mandata usvojen je u predstavničkom domu u februaru ove godine, a na dnevni red Doma naroda stigao je tek danas. Zbog toga su svi rokovi istekli. Bilo je predviđeno da mandat aktualnom sastavu VSTS-a prestane najkasnije do 15. juna, a da 7 dana prije toga organi koji su zaduženi za izbor novih članova dostave svoje prijedloge. Jedan od razloga za donošenje zakona bio je vraćanje povjerenja javnosti u pravosuđe zbog brojnih afera u kojima se pominju nosioci najvažnijih pravosudnih funkcija. Privremena istražna komisija za utvrđivanje stanja u pravosuđu osudila je izjave Milana Tegeltije, predsjednika VSTS-a od prošle sedmice, o zabrani saradnje nosilaca pravosudnih funkcija sa ovom komisijom. Istovremeno pozdravili su jučerašnje zaključke VSTS-a kojim se dozvoljava sudijama i tužiocima da sarađuju sa komisijom. Pred njima će se već naredne sedmice na saslušanju naći direktori Agencije za prevenciju korupcije i Agencije za javne nabavke, sudije Milan Blagojević i Branko Perić. Prvi izlazak predsjednika VSTV-a gospodina Tegeltije je upravo bojazan da se steže obruč oko gospodina Tegeltije. Da ova komisija je na dobrom putu i zato je jako bitna podrška nekih ambasada u Bosni i Hercegovini u ovako složenom društvu. Svi oni koji pokušavaju već u ovoj ranoj fazi opstruisati rad privremene istražne komisije koju je izabrao predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, u suštini pokazuju svoje pravo lice, da upravo oni drže pravosuđe zarobljeno. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je deklaraciju o zaštiti prava Srpske pravoslavne crkve na slobodno ispovjedanje vjere i prava na njenu imovinu u Crnoj Gori. Sa 59 glasova od 64 prisutna narodna poslanika, protiv i uzdržanih nije bilo. Vlasti Crne Gore pozvane su ovim dokumentom da prestanu s pokušajima, kako je navedeno, nasilnog otimanja hramova, manastira i imovine Srpske pravoslavne crkve. Parlament je usvojio i zakon o električnoj energiji kojim je omogućeno liberalizovanje tržišta te uklanjanje barijera za obavljanje elektroenergetskih djelatnosti. Zeleno svjetlo dobili su između ostalog i novi zakon o visokom obrazovanju te izmjene i dopune zakona o javno-privatnom partnerstvu. Sjednica će biti nastavljena u ponedjeljak. Izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za dijalog Richard Grenell rekao je da će uskoro zakazati sastanak predstavnika Srbije i Kosova u novom terminu, nakon što je put u Washington na sastanak zakazan za subotu otkazao premijer Kosova Abdullah Hoti. On je otkazao put nakon što je specijalno tužilaštvo u Hagu podnijelo optužnicu protiv predsjednika Kosova Hašima Tačija i lidera Demokratske partije Kosova Kadrija Veselija. S druge strane, iz Brisela je saopšteno da Evropska unija i dalje planira nastavak dijaloga u julu. We keep repeating it all the time, is very committed to continue our engagement.
Evropska unija je odlučna da nastavi svoju ulogu posrednika u dijalogu Beograda i Prištine, ali nećemo diktirati ko će biti naši sagovornici i partneri. Na kosovskim vlastima je da odluče na koji način će najbolje biti predstavljeni njihovi interesi. Američki državni sekretar Mike Pompeo komentarisao je navode da bi Evropska unija mogla zabraniti ulazak američkih državljana u Uniju zbog širenja koronavirusa u SAD-u. Rekao je da je to izazov za obje strane koje trebaju odlučiti kako i kada otvoriti ekonomije i društva. Pompeo je naveo da će ubrzo putovati u Europu, ali drugim povodom. Prihvatio je prijedlog šefa evropske diplomatije Josepa Borelja o kreiranju formalno američkog evropskog dijaloga o Kini. Izjavio je da u SAD-u i Evropskoj uniji potrebno zajedničko razumijevanje Kine da bi joj se oduprli, optuživši Peking da krade evropsko intelektualno vlasništvo kako bi razvio svoju ekonomiju. Kini je potreban pristup zapadnom znanju. Moramo se pobrinuti da oni to rade putem sistema zasnovanog na pravilima, koji godinama dobro funkcioniše na transatlantskoj relaciji. Upravni odbor BHRT-a na današnjoj sjednici nije izabrao generalnog direktora. Na konkursu se je prijavila 4 kandidata. Aktuelni generalni direktor BHRT-a Belvin Karamehmedović, Predrag Kovač, Senada Ćumurović i Srđan Jovanović. Nakon intervjua sa kandidatima, upravni odbor nije glasao ni za jednog od prijavljenih. Glasanje je prolongirano za neku od narednih sjednica. Upravni odbor BHRT-a zatražit će od Komisije za sukob interesa Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine mišljenje da li je jedan od prijavljenih kandidata u sukobu interesa. Od danas će dužnost predsjedavajućeg upravnog odbora BHRT-a obavljati dosadašnji član upravnog odbora, profesor dr. Ljubomir Zuber. Stoga ćemo se obratiti, ukoliko sutra, Komisiji Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da razjasni tu nedoumicu, a do tada će sadašnji generalni direktor gospodin Belmin Karamehmedović nastaviti u punom kapacitetu da obavlja tu dužnost. Rok je parlamentarnoj skupštini za odgovor 15 dana. Koncertom ansambla Ašk Sevdah kulturno-umjetničko društvo Željezničar obilježilo je 75 godina djelovanja i aktivnog rada. Koncert je održan na otvorenom ispred zgrade društva u Sarajevu, ali ne u punom sastavu ansambla zbog poštovanja propisanih epidemioloških mjera. Jedna od najstarijih kulturno-umjetničkih društava u BiH, Željezničar Sarajevo, osnovano je 30. oktobra 1945. godine pod imenom Vaso Miskin Crni na inicijativu Sindikata željezničkih i transportnih radnika Željeznice. U godini jubileja planirane su brojne aktivnosti, međutim, pandemija koronavirusa koja je zahvatila svijet usporila je to obilježavanje i unijela značajne izmjene. Ovo je veliki jubilej, značajan jubilej, pogotovo što Željo nikada nije prekidao svoj rad ni svoje djelovanje. Čak i onda kad je bilo najteže, generacije koje su tada bile u Želji nastavile su da pjevaju i igraju. Značajno je to što su zaista stasale generacije i generacije uz ovo kulturno-umjetničko društvo. Od malih do najstarijih, jer oni koji su prestali igrati nastavili su pjevati. Znate, nikada niste prestali da volite ovo društvo, niti da budete dio njega. Brojni članovi koji su prolazili kroz horsku sekciju od njenog osnivanja do danas nisu dozvolili usporavanje djelovanja ove sekcije. Tu je i orkestar sa brojnim solistima kao i ansambl Ašk Sevda, čiji članovi u izvornim narodnim nožnjama izvode isključivo sevdalinke. Muzički smo sve obrazovani i možemo da pjevamo poslije proba naše voče. Naše veče pjevamo, igramo. Ovdje je divno i voljela bi samo kad bi bilo masovnije. Da ljudi zna, da žene i ljudi da znaju kako je lijepo biti u društvu, ja mislim da bi došli odmah iz tog momenta. Sve ove godine kroz kulturno-umjetničko društvo prošao je veliki broj mladih. Međutim, posljednjih godina sve je manje interesa mladih za rad kulturno-umjetničkih društava u gradskim sredinama. Da bi se bogato nasljeđe naših predaka sačuvalo od zaborava, izrađena su dva značajna projekta. Riječ je o izložbama izvornih narodnih nošnji i instrumenata koje će biti predstavljene učenicima osnovnih škola od 1. do 4. razreda. I to se u trećem dnevniku. Hvala što ste bili s nama. Ugodna noć.